mjesto vođenju luk. Dobro, luku da sam sanio. Dado Džihan. Ime koje je na prvu odzvanja u uhu zbog brojnih angažmana iz oblasti muzike i filma. Sarajevski kompozitor potiče iz muzikalne porodice, te od malih nogu pokazuje afinitete prema ovoj grani umjetnosti. Nakon osnovne i srednje muzičke škole, završava muzičku akademiju, te učestvuje u skoro svim muzičko-scenskim projektima koji su bili od velikog značaja za ovaj grad 80. godina prošlog stoljeća. Završio sam prvi razred niže vježbajući na stolu. Nismo imali klavir, pa je to bilo ovako. Jer u suštini klavir je onaj perkusiv instrument. I onda možeš da znaš da sviraš dobro ili ne sviraš dobro. I onda kad poslije dođeš do klavijature, možeš da odsviraš u stvari nešto što postaje muzika. I, ne znam, prvi angažman je bio sa trupom, teatarskom trupom Teverić. To je moj drug, Ademir Arapović, umjetnik koji sada živi u Amsterdamu. Ja sam u stvari svirao klavir kao onim njemim filmovima. Oni su glumili, a ja sam svirao. Pratio kako oni idu, tako sam i ja svirao. I tako, bit by bit. Trago ptice i Dodo, tu smo radili s tom muziku i glumili, onda Topliste nadrealista, radili muziku i glumili. Onda rock'n'roll, dio moje istorije, zabranjeno pušenje. Onda sam jedno vrijeme pjevao u grupi Kongres, što mi je bilo onaj izuzetno zadovoljstvo. Svirao se sa milion ljudi ovdje, mislim, ono, nekad su me zvao me onaj muzički kritičar Ognjen Tvrtković kao Slobodan Janjuš sarajevske rock'n'roll scene, što ću reći, mijenio sam onaj partnera. Prije nešto više od dvije decenije, Dado odlazi u London, gdje mu se otvaraju vrata svjetske scene. Tražio sam ko lud neke audicije i svaki put kad bi dobio neku ulogu u ovim nekim dramama ili filmovima, prvi film je bio na Beautiful People, ja bi uvijek ponudio jel neko radi muziku, jer pošto sam ja u suštini muzičar, kompozitor. I ponudio bi svoj talenat. I većinom je uspjelo. Napisao bi onaj neku ili temu, neki additional komad koji je završio u filmu. I tako recimo jedno pet uloga, ja sam napravio isto tako pet muzičkih kredita. Mada bi volio više da radim samo muziku, ali međutim onaj acting je ispao kao hobi i imam čak više kredita kao glumac nego kao kompozitor, ali u suštini ja sam onaj kompozitor. Nakon brojnih angažmana, Dado počinje saradnju sa Angelinom Jolie na filmu U zemlji krvi i meda. Bio je kao neki intervju. I sada, pošto je natjela onaj ljude koji su stvari, onaj autohtoni primjer iz naše zemlje, ona je tijela baš da radi sa ljudima iz Bosne i ona iz bivše Jugoslavije. Isto sam rekao svoju onu istoriju kao muzičar. I mi smo tako kroz neku komunikaciju napravili tu scenu da ja vodim kao bend i da tu bude kao neka predratna neka atmosfera gdje smo svirali muziku za od 7 do 77. I tako sam i napravio te 3-4 stvari koje je ispalo skor u stvari onaj za film. E, sad, kako se to dešava, ti u stvari poletiš u kanjon i ne znaš stvari šta će se desiti. I sada kao šta bi, kako bi htjela, kakvu muziku.
Kaže, pa eto, kaže, ono, u ta doba, kako je bilo, ono, krajem 80-ih, kakva je muzika svirala i sada, kakvi su naši, oni, uticaj bili svana i kako se razvijala uopšte scena. Sada, kako praviš muziku je, u stvari, da pogodiš, ako treba, ako režisir zahtjeva, pogodiš geografiju, demografiju i sada, ako treba da je muzika uživo, da band svira, ti to napraviš baš tako kako jeste. Može se napraviti to i ono sa orkestrom, ali u suštini zavisi sve ono šta u stvari režisir želi. I sad ona kaže, ajde napravi nešto kao, na primjer, YMCA. Mislim, mega hit svjetski. Rekao, nema problema, ajde probat ću. I tako onaj... Ja hodam, pokušavam da mislim ono, kako da napravim taj mega hit i u suštini se desi i to ne znam kako je uspjelo, ali desilo mi se sad da sam napravio prvo kraj, pa onda sam napravio sredinu i onda sam napravio uvod. Nikad se to tako nešto nije desilo, ali u stvari tako je ispalo spontano i bio je u stvari kao jedan tok. Inspiracija je baš došla s te strane, ne znam zašto, ali se desilo tako. Ej, jako sam zadovoljan s tim, onaj, to mi je eto, highlight of moje karijere. Cijelu muziku što sam uradio za Dobro uštipane mrtvace, to sam stvarno onaj ponosan u neku ruku. Iskrene čestitke. Srećko! Podneti Srećko u Ginsa. Sarađivao sam sa puno ljudi od Slovenije do Istanbula, preko Londona. Mislim, jedno 5-6 studija promijenio. To je baš nešto što ono, toliko je lijepo. Tu uživam u svakom momentu. Sad meni je onaj moja životna želja je da sviram sa simfonijskim orkestrom još sa 120 ljudi onaj, u horu. Ekstra, još malo tigrova i slonova sa strane, ono, samo hvala da atmosferu napravi. A desit će se polako, jer sad je najviše, do sad je bilo negdje oko 40 ljudi na projektu. Što je super. Mislim, muzika je tako, to je ono jedan, ona alkemija. Ti ne znaš stvari kako će ispast, isto kao i film. To je tako jedan onaj suptilan moment kad radiš, kad praviš stvar, recimo, kompoziciju. Ti ne znaš gdje će te odvesti. I sad u suštini ti me možeš praviti po formuli, a možeš tako isto da se povežeš sa životom samim i da pustiš da tu stvari vodi. I ti ne znaš gdje će se završiti. Thank you.
I zavisi sada sve kako možeš da praviš muziku. Hoćeš da praviš muziku da pomaže karakteru, da napraviš kao temu koja će uvijek biti vezana za glavnog lika ili da praviš muziku koja će da podrži cijelu scenu. E sada to je kao napravi se light motiv za svakog karakter ili recimo jako poznat Q od John Williamsa je bio onaj za Aikulu. Znači Aikula je imala svoju temu i sad čim se pojavi ovo. Da se nešto šunja i pliva okolo, a ti možda ih ne vidiš. Ako pođeš svirat, nikad ne znaš gdje će te odvesti. I to se navikne i onaj, tebi je stalno uključen rekord. U većini slučajeva, jedno 90%. Onda poslije, ili poslije onaj, ako je jaka melodija, ostaje ti u glavi, onda na diktafonu zapišeš, pa poslije onaj, preradiš, uradiš, zapetljaš, okreneš, izvrneš, reverse, sve pokušaš, mislim, ako ne ide odmah iz prve, ali u većini slučajeva je jedan potez. Mislim, to je neki zakon, svemirski zakon, da je, mislim, znaš, Picasso uradi jedan potez, nema tu sada da briše, pa da, znaš, nego to je ono... Prvog poteza izađe tema, u većini slučajeva. Može se nekad uđeš u proces pravljenja onoga srednjeg dijela ili B faze, C faze, te. Još poslije onda ono fix it in a mix mate. To se isto dešava, znaš, u editu. Nekad ove greške, ono, mislim, puno se grešaka pravi, ali greške su super. Greške te vode u drugi pravac. I nekad ispadne bolje. Znaš, nekad u stvari ti sve uzmeš nota i baciš i onda pođeš ponovo iz drugog ključa, iz drugog tonaliteta, iz drugog tempa, drugu metriku staviš. Jer suštini ti sad da... molska verzija od Let It Be. Potpuno ima drugu atmosferu. Mislim, uradiš već šta možeš, ali nije patnja. Meni u stvari nije patnja, meni to onaj, prilično lako izlazi. Najbolje, na primjer, kad imaš frišku sliku, bez muzike, i onda se dogovoriš sa režiserom, ok, izaberemo instrumentaciju, izaberemo instrumente, hoćemo da idemo na mutni fol, hoćemo da idemo na svjetliju varijantu. Kako otprilike hoćeš? Hoćeš da bude šest čela ili da bude šest violina? Tu se pravi ta, znaš, hoće biti slika tamnija ili će biti slika svjetlija? E sad, ni režiseri ne znaju tačno, mislim, kako opisati muziku? Teško je opisati muziku, nemoguće. Ali oni bi, kad daj mi, kaže, ovdje više je plavo, evo ovdje plavo, kad nek svijetli plavo, kako plavo? Znaš, kad on, kad je ova dobra, ova scena mi je prava, dobra, kad daj malo više seksa mi daju muzici.
Če, ko je to dugme seks, pricnik, halo, znaš, onaj, znaš, kako ćemo, odemo na onaj, na one njemačke 70. šlibe, ah, ništa, ah, ništa, ili kako, mislim, gdje je plavo, gdje je žuto u notama. U stvari ti kažeš nema problema, plavo, koliko plavo, tamnije, ona, svjetlije, navy, tirkize malo, i ti u suštini uradiš i to, onaj, ti mu kažeš stavio sam tirkize, taman koliko ti, šta god ti je osvirao, poslije na kraju, ok, yeah, to je to. I onda opet neka promijeni, znači kaže, daj mi vrati onaj, ono, žutu, onu varijantu. Dada Džihan.